Poštovanje svima, evo ja ću probati da u nekih pet teza se osvrnem na ovaj ekološki aspekt rekonstrukcije i uopšte uticaja ove odluke na ekološku situaciju u Pljevljima. Dakle, prije svega, dugo se špekulisalo informacijom da čemu toliko ulaganje u rekonstrukciju ukoliko termoelektrana može da radi još svega 20.000 sati. Dakle, na osnovu odobrenja energetske zajednice, istina je da termoelektrana u stanju u kojem se sad nalazi, dakle sa tehnologijom kojom sad funkcioniše, ima dozvolu da radi još 20.000 sati za period od 1. januara 2018. do 31. decembra 2023. godine. Čuli smo od elektroprivrede da će ekološka rekonstrukcija biti završena do 2021. godine, tako da ne postoji bojazan od eventualnog prekida snabdijevanja u tom periodu. Ono što je važno jeste da taj limit od 20.000 sati za ovaj vremenski period važi samo za funkcionisanje termoelektrane u postojećem stanju, dakle s postojećom tehnologijom. Odnosno, nakon rekonstrukcije, kad se izvedu radovi koje su iz elektroprivrede upravo naveli, termoelektrana, odnosno blok 1 termoelektrane, zadovoljavajuće sve najstrože ekološke standarde Evropske unije, dakle emisije čestica, sumpor dioksida, oksida azota i suspendovanih PM10 čestica, i u tom smislu moći da radi recimo još 20 godina, shodno standardima koje ima. Ono što je važno napomenuti jeste, koleginica Sekulić je već rekla, da se ovime otvara se mogućnost toplifikacije Pljevalja. Mi znamo da je situacija, ekološka situacija, odnosno situacija zagađenosti vazduha u Pljevljima takva kakva je. Između ostalog, vrlo često se predstavlja mnogo gorom nego jeste, ona jeste loša, da se tu odmah razumijemo, međutim, već smo na tragu izvođenja mnogih radova koji bi trebali da relaksiraju ovu situaciju i u međuvremenu. Dakle, osim fosilnih goriva, daju se prihvatljivija goriva, dakle ima subvencije za prihvatljivija goriva za domaćinstva, jer gro zagađenja u Pljevljima čine zagađenje iz individualnih ložišta kojih ima nešto oko 5.000 i iz dimnjaka, odnosno ložišta, nekih 42, mislim da je ukupno gradske toplane. Mi počinjemo odmah poslije 27. decembra se otvaraju ponude za tender za rekonstrukciju glavne gradske toplane koja je u srcu grada, koja je otvorena nekih 70. godina i bez filterskog je postrojenja, dakle u Skerlićevoj ulici, i vjerujemo da ćemo time značajno popraviti situaciju i prije nego što rekonstrukcija bude završena. I ono što je na kraju važno da napomenem jeste da bilo je negdje komentara da kako ćemo koristiti ugalj za termoelektranu, jer Pariški sporazum isključuje korišćenje uglja. Ne, Pariški sporazum ne isključuje korišćenje uglja, već diktira tehnologije koje čine emisije koje korišćenje uglja čini prihvatljivim, odnosno drži ih u limitu koji su definisani evropskim standardima.